Nebojša Kocić ponovo je predsednik gradske opštine Medijana. Za njega je glasao 21 odbornik, dok je petoro bilo protiv. Kocić je kao prioritet u narednom periodu izdvojio pronatalitetnu politiku, kao i nameru da se i nadalje radi na tome da Medijana postane prava evropska opština. Da odgovorimo svim zahtevima, ukoliko smo u mogućnosti, da pomognemo, da se nađemo našim sugrađanima, da ulepšavamo našu opštinu, da je približimo izgledu svih onih opština koje su u EU, da naši sugrađani budu ponosni na izgled naše opštine kako je uređena, da nastavimo sa pronatalitetnom politikom po kojoj smo poznati u Srbiji, da podsjetim da smo mi peta opština u Srbiji po izdvajanju sredstava za pronatalitetnu politiku, odnosno za naše najmlađe sugrađane, da smo dobili i nagradu Ponosna kolevka od udruženja Triplus iz Čačka. Iako nismo jedinice lokalne samouprave, mi smo peta opština u Srbiji po izdvajanju sredstava. Tako da ćemo tim putem otprilike nastaviti, pomagati i najmlađim sugrađanima, nećemo zaboravljati i naše najstarije sugrađane penzionere, nećemo ni njihove roditelje, već mogu da najavim da će vrlo brzo stići uniforme za decu sa maskicama, znači koje će koristiti prilikom odlaska u školu. Dakle, bit će uniforme, bit će maskice. Juče smo postavili 10 klupica za mame porodilje i u tom svetlu ćemo nastaviti da radimo sve u interesu naših sugrađana sa teritorije gradske opštine Medijana, grada Niša i države Srbije. Kocić je istakao da će imati sluha i za sve predloge opozicije. Molimo ovom prilikom opoziciju da konstruktivnim predlozima nam pomogne ukoliko imaju konstruktivne predloge da nam daju, da zajedno razvijamo našu opštinu, jer ne delimo se mi ovde na opoziciju i na vlast, mi se ovde delimo, odnosno mi smo ovde svi na istom zadatku kako bismo poboljšali životni standard naših sugrađana, kako bi naša opština bila modernija, čistija, blistavija i kako bi naši sugrađani bili što ponosni na to što se osjećaju Medijancima. Za nove većnike izabrani su profesor dr. Gordana Pešić, Maja Živković, Aleksandar Đorđević, Ivan Nikolić i Miodrag Najdanov.